Generalni sekretar Unije Srđo Keković pozvao je sve građane Crne Gore da ovog 1. maja, glasno i bez ustezanja, poruče vlasti da se nalaze u modernom, kreditnom, dužničkom i institucionalnom ropstvu i da to više neće da trpe. Vulgarni kapitalizam koji hara našom državom, gazi naša radna i ljudska prava, da gazi naše dostojanstvo i da nas pretvara u siromašne, ekonomski zavisne građane koji su upravo zbog te ekonomske zavisnosti primorani da budu poslušni i da bi dobili makar te mrvice sa tog stola kapitala od kojih mrvica jedva mogu da obezbide svoju biološku egzistenciju, a mnogi od nas čak ni to. Predsjednik reprezentativnog sindikata Vojske Crne Gore, Nenad Čobeljić, vjeruje da je ova protestna šetnja samo uvod u osvajanje slobode. Izađimo iz sjenke u koju su nas drugi stavili, a i mi sami sebe svojom pasivnošću i prihvatanjem teške situacije. Suočimo se sa vlastitim strahovima da budemo viđeni na protestnoj šetnji, da budemo glasni i bučni, da se slobodno i dostojanstveno krećemo našim ulicama, da se slobodno obraćamo i da kritikujemo. Loša ekonomska situacija karakteristika je svih zemalja Evropske unije. To poručuju iz Evropske konfederacije sindikata. Skoro jedan od četiri Evropljanina je u opasnosti od siromaštva. Evropske EU politike za rješavanje krize nisu imali uspjeha. Rezultat je nizak ekonomski rast, visoka stopa nezaposlenosti, nesigurni poslovi, povećanje siromaštva i nejednakosti. Lider Unije sindikata danas se osvrnuo i na ocjenu premijera Mila Đukanovića da je gorivo u Crnoj Gori luksus. Nedavno datu izjavu premijera koja je stvarno zapanjila sve nas i koja će sigurno biti predmet naših obraćanja ili naših poruka tokom promajske protestne šetnje. Dakle, i prije nego što je poskupilo, to gorivo je bilo skupo za ogromnu većinu građana. Protestna šetnja koja se ove godine održava pod parolom Udahnimo slobodu počeće u 10 sati sa Trga Republike. O ostalim detaljima, prije svega maršruti šetnje, predstavnici Unije obavijestit će građane naredne sedmice na konferenciji za medije.